uz moju bih, dalje je bliže. Na sutrašnjoj sjednici Centralna izborna komisija trebala bi razmatrati način popune Doma naroda parlamenta Federacije. To je jedina tačka dnevnog reda. Još za prošlu sjednicu CIKA, stručna služba komisije, pripremila je 4 radna materijala, no popuna Doma naroda uopće se nije našla na dnevnom redu. Kako je ranije poznato, u CIKU nema saglasnosti o tome podatke kojeg popisa treba koristiti pri dodjeli mandata, onog iz 1991. ili 2013. godine. Dom naroda je ključ formiranja vlasti u federaciji, a popuna zavisi od odluke Centralne izborne komisije. Visoki predstavnik upozorava, to se ne smije koristiti kao izgovor za blokiranje provedbe izbornih rezultata. Parlament federacije prazan. Za sada je izabran samo predsjedavajući predstavničkog doma. Kaže, vlast u federaciji je uslovljena popunom Doma naroda. Nakon toga imamo ili rješenje ili imamo problem u Domu naroda. Za formiranje vlasti u federaciji neophodno je imati većinu i u jednom i u drugom domu. Onaj ko ima većinu i u zastupničkom domu i u Domu naroda dužan je da formira izvršnu vlast, odnosno da izabere prije svega predsjednika federacije. Prema dosadašnjim računicama, HDZ će biti nezaobilazan faktor u formiranju federalne vlasti. Pa treba sačekati, to su određene procjene. Znači, koliko neka politička opcija bude imala dvotrećinsku većinu u jednom klubu, ta politička opcija je nezaobilazna. HDZ-ov lider tvrdi da će trebati vremena da se formira federalna vlast. Što tiče vlade federacije, do nje ćemo se, ja mislim, već sam jednom rekao, načekati, jer da bi se ona implementirala, morat će zakonodavac sukladnici Ustavnog suda donijeti adekvatne odluke da bi se to sve skupa mogli popuniti kako je planirano. Čović smatra da će vijeće ministara biti formirano krajem januara. Podsjećamo, lideri SDA i SDP-a javno su saopštili kako neće učestvovati u formiranju vijeća ministara prije nego se oformi vlada federacije. Smatramo također da treba pričekati odluku CIKA. Ne treba žuriti sa formiranjem vijeća ministara dok ne možemo da formiramo Dom naroda u federaciji, je izvedeno i u državi. Tako da se u svemu nismo za to da se s time nešto osobito žuri. Centralna izborna komisija još nije odredila na koji način će biti popunjen Dom naroda, pa tako taj entitet drži u političkoj blokadi koja bi mogla potrajati. Problem je u tome što su nacionalne stranke s jedne strane i ovaj BH blok s druge strane dobile prilično jednak broj glasova, a nijedna nema većinu. Sada je pitanje kome će se prikloniti one stranke koje BH blok ne želi, baš sve stranke kao što su PDA, ASDA, Laburisti, možda još neke manje stranke, i da li će u stvari SDA i HDZ uspjeti da se dogovore i da pridobiju. O svemu tome sutra zvanično raspravljaju lideri SDA i HDZ-a. Visoki predstavnik podsjeća da popuna Doma naroda ne smije biti izgovor za blokadu vlasti u federaciji. Za sada se iskristalisalo. Na državnom nivou sasvim sigurno vlast čine SNSD, HDZ i SDA. Iz BH bloka strahuju da bi federacija mogla postati neka vrsta Mostara ukoliko se bude čekalo dugo s odlukom CIKA.